Za 12 godina koliko se manifestacija Aprilski dan je autizma održava u našem gradu, postignuti su značajni rezultati, a svakako najvažniji jeste veća uključenost društva u rešavanje problema sa kojima se susreću osobe sa autizmom. Prema rečima organizatora, i ove godine su sve planirane aktivnosti uspešno realizovane, a poseban akcenat u okviru manifestacije bio je na senzibilizaciji društva. U toku aprila organizovane su brojne tribine, a najviše je razgovarano o inkluzivnom obrazovanju i stanovanju uz podršku. Različite ciljne grupe su bile uključene u ovakve tribine i te teme su bile prezentovane, bilo je razgovarano o problematici, o teškoćama u realizaciji jedne i druge vrste programa, ali i o načinima prevazilaženja tih teškoća, tako da svako iz pozicije svog delovanja je dao neki predlog. Iz škole Milan Petrović poručili su da će i nakon ove manifestacije biti nastavljeno sa programima za podsticanje socijalne inkluzije osoba sa autizmom, a u narednom periodu prioritet će biti realizacija projekta stanovanja uz podršku. Cilj nam je da organizujemo kućne zajednice, dakle organizovane oblike podrške mladim ljudima sa autizmom, koji će u nekom svom periodu života, nakon adolescencije, dakle u odraslom dobu, moći da se osamostale, odvoje na neki način od svojih porodica, a opet s druge strane da i dalje ostanu deo tih porodica, ali da sa edukovanim asistentima uz podršku stručnog tima žive u što većoj meri samostalno. Inače, ovu manifestaciju organizuje Društvo za podršku osobama sa autizmom u saradnji sa Školom za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović, a u programima koji su realizovani tokom aprila meseca učestvovali su i stručnjaci i roditelji.